U toku su radovi na remontu tehničkog sistema Novosadske toplane koji podrazumevaju rekonstrukciju i obnovu toplotnih izvora, vrelovodne mreže i kućnih podstanica i preduslov su za dobro funkcionisanje tog preduzeća. S obzirom na to da svake godine se trudimo da što više mreže, odnosno dotrele mreže, obnovimo tokom perioda remonta kako bi smanjili broj havarija tokom zimskih meseci, i ove godine ćemo raditi upravo na onim deonicama gde je zabeležen najveći broj havarija tokom proteklih grejnih sezona. 8. maja smo počeli sa radovima na rekonstrukciji dotrelog vrelovoda u ulici Seljačkih buna, od bulevara Slobodana Jovanovića do ulice Bate Brkića. Reč je o rekonstrukciji 550 metara trocevnog vrelovoda, a planirani završetak ove faze je kraj tekućeg meseca. Radove izvodi konzorcijum na čelu sa preduzećem Graditelj NS, a vrednost mašinsko-izolaterskih radova je 20 miliona dinara. U junu mesecu još planiramo izgradnju dela vrelovodne mreže u ulici Bate Brkića. U pitanju je 250 metara trocevnog vrelovoda, a potom rekonstrukcija 250 metara dvocevnog vrelovoda u Železničkoj ulici od ulice Maksima Gorkog do Sremske ulice. Što se tiče jula meseca, u planu je rekonstrukcija dotrelih deonica vrelovodne mreže u ulicama Vojvode Bojovića, Lukijana Mušickog, zatim u bloku ulica Banovi Strahinje i Ive Andrića, zatim od ulice Bate Brkića do bulevara Kneza Miloša. Kako to ističu u Novosadskoj toplani, počeli su i sa radovima na rekonstrukciji i proširenju toplane Sever u okviru KfW projekta. U sklopu druge faze radova izgradit će se građevinski objekat kotlarnice i kotao od 58 megavati, a vrednost ugovorenih radova je 1.885.000 evra. Svi radovi tokom remonta će doprineti unapređenju funkcionisanja tehničkog sistema toplane i značajnom poboljšanju kvaliteta isporuke toplotne energije.